opcije u velikoj prodaji. Nana Nis. Organizujemo nagradnu igru. Od 5. februara do 5. maja. Potrebno je samo da kupite robu u vrednosti 60.000 dinara. Jednog od naših 9 dobavljača. Pivara Zaječar. Vital. Sim Impex. Don Cafe. Fidelinka. Safonija Osijek. Soko Štark. C proizvod. Papir Pak. A onda? Možete osvojiti jednu od vrednih nagrada. A to su? Telefax. Rashodna vitrina. Ili? Brum brum. Kombi. Javno izvlačenje dobitnika je na Đurđevdan 6. maja 2002. godine. Nana misli na vas. Klasik, International, Blue, Light. Klasik, ritam novog doba. Rejovak, generalni zastupnik za Jugoslaviju, Color 2002. Apel pivo. Kak хорошо. Jedinstvena Prolom voda. Prirodna i lekovita. Prijatnog ukusa, bez mirisa, pa se preporučuje i zdravim osobama. Prirodna i zdrava za svaki dan. Prolom voda. Od davnina ljudi tragaju za materijalima koji će ih zaštititi. Od toplote, vlage i hladnoće. Stirofor. Novo vreme donosi nova rešenja. Izolacija od stiropora. Rešenje za građevine budućnosti. Ejpak Aleksinac. Velika prolazna nagradna igra u supermarketu Nana. Od 5. februara do 5. maja. 2002. godine. Kupite robu u vrednosti od 1000 i više dinara. I popunite svoje podatke na povezini računa. I možete postati dobitnik neke od vrednih nagrada. A nagrade su... Vespa, veš mašina i televizor. Pa onda... Kupujte i čekajte.